nove snage. Utakmica u Novom Sadu je počela I Srbija već ima prvi opasan napad. Evo velike prilike, međutim nije uspeo Zlatanović da postigne pogodak. Stručnom štabu Adžić centrira. Ovo je nova prilika za Srbiju. Zlatanović opet, ali istakao se čuvar mreže Jermeni je pre nekoliko nedelja kada je Crvena zvezda triumfovala protiv Mladosti kod kuće. Evo ponovo Rosića, još jedna do... intervencija Terzića, lopta je stigla do Hakobijana. Hakobijan u igru Zlatanović I Mesarović I Zlatanović, interesantno, bili su u postavi Srbije ranije. Dobar udarac Đorđevića iz daljine. Evo Šaponjića, Adžić je tu. Adžić, odbila se lopta, ali na kraju Avagjan malo problema, ali uspio da zaustavi loptu. Gajić, dobar prodor I centar šut za Adžića. Avagjan u posljednjem trenutku kao starter. Ilić šutira, nije to bilo loše uopšte, Avagjan brani. Upozorenje Espena Eskasa za futbalere. Dobar centar šut, velika je gužva. Mesarović, loš udarac na kraju. Terzić I Adžić. Adžić dobro centrira, velika šansa. Ovo je bila... Ilić ide lopta u gol, ali... Nekolicine igrača u ovom timu Srbije. Napada Jermenija. Udarac iz daljine. Đorđević. Nije loš centar šut. Jović je skočio. Japonić je u ofsedu, ali zato Zlatanović nije. Zlatanović u sredinu. Evo Šaponjić, evo šanse! Adžić, dobar centar šut. Velika prilika za Lambulića. Lambulića. Nije loš prijem lopte Jovanović. Dobar centar šut. Evo prilike. Opet Jović je sa loptom. Traži Jovića. Jović šutira I opet nema gola.